Ministar financija Siniša Mali, direktor javnog preduzeća Srbije Gas Dušan Bajatović, direktor skijališta Srbije Dejan Ćika, funkcioneri iz Jagodine. Samo su neki od onih koji su bili osumnjičeni za određeno krivično delo, ali su im krivične prijave jednostavno obrisane. Nisu morali da priznaju krivicu, nisu morali na sud, morali su samo da uplate određen iznos u humanitarne svrhe. Sve to omogućeno je zakonom, odnosno primjenom oportuniteta. Oportunitet ne sme da bude više struko povlađivanje osumnjičenima, niti sme da bude privilegija bogatih i moćnih. Na nekoliko primjera koje smo analizirali, ispostavilo se da oportunitet jeste privilegija moćnih. Dugogodišnji direktor Srbija Gasa Dušan Bajatović Agenciji za borbu protiv korupcije nije prijavio svu imovinu. Zbog toga je agencija podnela krivičnu prijavu, uz napomenu da je moguće i da je Bajatović zloupotrebio službeni položaj, prao novac i primao mito. Dve godine kasnije Bajatović uplaćuje 200.000 dinara u humanitarne svrhe, a tužilaštvo u Novom Sadu odbacuje krivičnu prijavu. On se vodi kao neosuđivan. Čist dosije ima i ministar financija Siniša Mali. Naime, agencija je 2015. uputila zahtev višem tužilaštvu da ispita poreklo imovine, sumnju u pranje para i zloupotrebu položaja. U izveštaju agencije navedeno je i da posjeduje 29 nekretnina, od kojih se samo dve, garaža i petosoban stan, vode na njegovo ime, kao i da ga jedna banka sumnjiči za pranje para zbog transakcije sa britanskih Devičanskih ostrva. Više tužilaštvo, međutim, postupak obustavlja, bez ikakvog obrazloženja, ali nižem, prvom osnovnom, prosleđuje da goni Sinišu Malog jer nije prijavio svu imovinu. Nekoliko meseci kasnije, Mali uplaćuje 200.000 dinara u humanitarne svrhe, a tužilaštvo krivičnu prijavu odbacuje. U oba slučaja, tužilaštvo je primenilo načelo oportuniteta. Oportunitet je jednostavno jedna linija manjeg otpora. To je elegantan način da se reši predmet, a da zapravo nemamo nikakve ozbiljnije pravne i političke posledice. Bez pravnih i političkih posledica ostali su i funkcioneri gradske uprave Jagodine. Protiv njih je krivičnu prijavu podneo državni revizor i to zbog sumnje da su nenamenski potrošili oko 3 miliona evra iz gradske kase. Umesto da pokrene postupak i utvrdi gde je utrošen novac svih građana, tužilaštvo je krivičnu prijavu odbacilo i naložilo da u humanitarne svrhe uplate oko 4.200 evra. Zakon obavezuje tužilaštvo da postupa u javnom interesu. To znači da jedan tužilac ne može proizvoljno svojom voljom da odlučuje da neće goniti nekog učinioca krivičnog dela, već će ići na institut odlaganja krivičnog gonjenja, već prosto mora biti vezan onim što smatramo javnim interesom. Načelo oportuniteta i uplata od 150.000 dinara omogućila je i direktoru skijališta Srbije Dejanu Ćiku da obriše krivičnu odgovornost. I to po prijavi Ministarstva građevinarstva, jer je preduzeće na čijem je čelu investitorki nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu, Snežani Mitković, omogućilo da koristi vodu i struju sa njihove mreže. Zahvaljujući tome, u nelegalnom objektu mesecima je nesmetano radio i restoran, a voda i struja nije isključena čak ni nakon što je izdato rešenje o rušenju objekta. Poverenik za samostalnost tužilaca Goran Ilić pojedinačne slučajeve, kako kaže, ne može da komentariše, ali podsjeća da tužilaštvo treba da radi u javnom interesu. Znači, javni tužilac mora da ima istu meru postupanja prema svakome i u svakom konkretnom slučaju da proceni da je javni interes da se krene ovim putem, a ne da se pristupi gonjenju učinilaca krivičnih dela. Sporazum o priznanju krivice dovodi do presude, dok oportunitet dovodi do toga da se odbaci krivična prijava. Obe zakonske mogućnosti uvedene su kako bi tužilac mogao da ubrza postupak i rastereti sudove. Ono što je problem, što primjenom ovog instituta lice se ne smatra osuđivanim licem, za razliku od sporazuma o priznanju krivice, gde imamo sporazum koji mora da potvrdi sud pa se donese presuda i to lice se smatra osuđivanim. Za sve pomenute slučajeve postojale su osnovane sumnje da su javni funkcioneri počinili određena krivična dela. Da nešto nisu uradili po pravilu i zakonu, složili su se očigledno i sami, čim su pristali da uplate novac u humanitarne svrhe. Niko od njih nije insistirao da tokom sudskog postupka dokaže da nije kriv, ako zaista nije kriv. Kako se ispostavlja, oportunitetom se dobijaju čisti dosijeji, a tužioci najlakši način da zaobiđu politički osetljive slučajeve i tako se nikome ne zamere.